Epidemija COVID-19 podsjetila je čitavo čovečanstvo koliko je zdravlje bitno i da ono nema cenu. Naš narod kaže samo da je zdravlja i zdravlje je najbitnije. U imenu stranke Zdrava Srbija koju vodi Milan Stamatović, zdravlje je također na prvom mestu, pa smo ga pitali da li će zdravlje i zdravstvena zaštita biti teme ovih izbora. Pa sigurno da je neizbežna ova tema i evo mi smo imali tu sreću, a i neka saznanja da smo naziv svoje partije i dali kao Zdrava Srbija i sigurno će to, kako mi kažemo, naš slogan je zdravo da pobedi. Zdrava Srbija će se zalagati za poboljšanje zdravstvenog sistema u Srbiji, povećanje plata zdravstvenim radnicima, nabavku savremene opreme i usavršavanje mladih kadrova. Kako ističu iz ove stranke, pokazalo se da su zdravstveni radnici od prvog dana epidemije nosioci borbe protiv zaraze i da im se moraju obezbediti adekvatni uslovi kao i osigurati dovoljno medicinske opreme i materijala.